A u studiju nam se pridružio i Vedran Drljević, te u nastavku Dnevnika TV1 govorimo o sportu. Vedrane, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer, Vedrane. Nismo odavno pričali o rukometu na nacionalnom nivou. Tako je, selektor Marković je objavio i spisak rukometaša za predstojeće kvalifikacijne utakmice protiv Grčke, ujedno i odlučujuće. Nakon što smo savladali Klipar, na redu je Grčka. Više o tome ćemo saznati u prilogu koji slijedi našeg kolege Đana Ševića. Na spisku se nalaze golman Jeni Tahirović, Nebojša Grahovac, Benjamin Burić, krila Vukašin Stojanović, Mirko Mikić, Deni Velić, Faruk Vražalić, pivoti Mohamed Romanović, Senjamin Burić, Vladimir Vranješ i bekovi Nikola Prce, Ante Kukrika, Dušan Čelica, Faruk Halilbegović, Darik Međić, Marko Panić, Stefan Šubara, Ivan Karačić, Adan Harmandić, Damir Doborac, Darik Vranac. Na spisku zbog povreda nema Daniela Šarića, Mirsada Terzića i Amira Čakića. Reprezentacija će se 24. decembra okupiti u Sarajevu. U okviru priprema za kvalifikacione duele protiv Grčke, koji su na programu 11. i 15. januara naredne godine, naš najbolji tim će odigrati dva prijateljska duela protiv reprezentacije Turske, 27. i 28. decembra u dvorani Rami Salče na Mojmilu. 17 igrača će na raspolaganju selektoru Markoviću biti od prvog dana priprema, dok će se Tahirović, Doborac, Prce i Harmandić u statku ekipe priključiti 4. januara zbog klubskih obaveza. Podsjetimo, naša reprezentacija u okviru grupe 6 kvalifikacija za svjetsko prvenstvo u Španiji 2013. godine zabilježila dvije pobjede u dva odigrana duela protiv Kipra. Susreti Bosne i Hercegovine i Grčke će dati odgovor na pitanje koja će se selekcija plasirati u baraž za odlazak na svjetsko prvenstvo.